Tako smo se parkirali kroz istoriju da je unazad 150 godina više od 40 velikih migracija organizovanih grupa ljudi prošlo preko područja Srbije. Najveći deo tih migracija su bile prinudne. Imali smo nekoliko talasa izrazito velikih odlazaka i dolazaka naroda, kažemo samo u tom periodu. Imali smo i ogromne dobrovoljne migracije krajem 60-ih, početkom 70-ih, kada preko milion ljudi napušta tadašnju SFRJ i odlazi na rad u inostranstvo. Posledice takvih talasa migracije i danas su ovde jako vidljive.